Dobar dan, uvaženi gledalci. Naš današnji gost je član predsjedništva Pokreta Evropa Sad i bivši državni sekretar u Ministarstvu pravde Andrej Milović. Gospodine Milović, hvala vam što ste prihvatili poziv za ovaj intervju. Hvala vam na pozivu. Milojko Spajić je kandidat Pokreta Evropa Sad na predsjedničkim izborima. U slučaju da Spajić pobijede, ko bi mogao biti nosilac liste Pokreta Evropa Sad na parlamentarnim izborima? Nemamo dilemu da će gospodin Spajić da pobijedi i to sve ankete pokazuju istraživanja koja radimo, da u drugom krugu glatko ulazi kogod bio kandidat, te da Milojko Spajić pobjeđuje u drugom krugu kogod bio kandidat iz DPS-a. Tako da je jasna nervoza i naših konkurenata iz Demokratske partije socijalista iz DF-a, zato što Milojko Spajić ima drastično više od njihovog kandidata, pogotovo od kandidata DF-a. Ne bismo se sada obazirali na parlamentarne izbore, mi još ne znamo kada će oni biti, nemamo ih ni na nevidiku, vidimo da parlamentarna većina, odnosno onih 41 u parlamentu, izbjegava da skrati mandat ovoj vladi i skupštini. Zbog toga mi ne možemo govoriti uopšte o parlamentarnim izborima dok oni ne budu na vidiku. A očekujete li da budu parlamentarni izbori ove godine, pošto se pojavile neke informacije da ih neće biti, to jest ministar financija je saopštio da ove godine vjerojatno neće biti parlamentarni? Od aktualne političke klase možemo da očekujemo neočekivano. Tako da sve od njih možemo da očekujemo. Napomolo je razrešenje blokade Ustavnog suda, saopštena su i neka imena kandidata u kojima je postignut politički dogovor. Kako vi vidite ta rešenja i hoćemo li dobiti nezavisan Ustavni sud? Pa personalno, meni lično djeluje da su mnogo bolja rešenja bila u prošlom ciklusu kada su se birale sudije Ustavnog suda, ali ono što je najbitnije jeste da se deblokira Ustavni sud da bi sistem mogao da profunkcioniše, kompletan pravosudni politički sistem je u blokadi, tako da ovdje mislim da će malo kvalitet biti nuštrb kvalitetu, će biti ova deblokada, ali šta je tu je, ponavljam, ovakve političke klase mi ne možemo očekivati neke patriotske i trezvene odluke, već da je izbor samih sudija bude partijski dogovor podobnih kadrova koji će biti najpodobniji partiji koja treba da podigne ruke u parlamentu za njih. Dakle, ostajemo bez nezavisnog, je li Ustavnog suda, hoćete li to da kažete? Ne, Ustavni sud i dalje će biti pod političkom kontrolom i to je svima jasno. I kolike su posljedice takvog izbora? Posljedice takvog izbora su ispolitizovan ustavno-pravni sistem Crne Gore, što je bilo 30 godina i nastavit će da bude. Vidjeli smo da ljudi koji su došli poslije DPS radi iste stvari koje radi u DPS, tako da je to ista matrica, isti modus operandi i to su isti apsolutno sve partije i sva politička klasa u državi ima isti način razmišljanja. To je pogubno za ovu državu, pogubno za institucije i pogubno za pravosudni sistem. Imamo blokadu, da kažem, brojnih institucija ili su u VD stanju. Koliko su te blokirane institucije usporile, da ne kaže, zaustavile evropski put Crne Gore? Institucije su nam razorene, ali evropski put zaustavila je politička klasa koja je izabrala 43. vladu. Najveći doprinos blokadi, ne blokadi, nego usporavanju na evropskoj agendi i skretanju sa nje, doprinila je 43. vlada koja je vukla antiinstitucionalne poteze i poteze koji nisu normalni i logični bilo kako u evropskoj agendi. Zbog toga mi imamo veliki problem na putu sa Evropskom unijom, na putu ka Evropskoj uniji, tako da ništa novo i ništa neočekivano od ljudi koji su u parlamentu i ljudi koji su u vladi. Koji su to potezi? Pomenuli ste, da kažem, štetne poteze ove vlade koje su donekle uticale na evropski put Crne Gore. Šta biste izdvojili? Glavna kritika je politizacija institucija, razaranje kompletnog sistema, izbor kadrova, kadrovska politika, također finansijska politika koja je okrenuta apsolutno populizmu, da bi se pariralo programu Evropa Sad koji je bio potpuno održiv. Oni su sada krenuli u jednu sasvim drugu etapu, a to je etapa da pariraju programu Evropa Sad kroz razne populističke mjere koje su potpuno neodržive i pitanje je kako će se i 44. vlada naredna koja naslijedi ovako razorene financije, kako će uopšte uspjeti da održi kompletan sistem financija u Crnoj Gori. Tako da glavne prepreke na putu ka EU biće nam jako neperspektivna finansijska situacija, politička destabilnost i blokirane institucije plus VD stanje. Zbog toga je bitno da imamo vanredne parlamentarne izbore da bismo na neki način dobili novih 49 koji će pomoći da se deblokiraju institucija. Pritom nadamo se odgovornih 49 koji neće politizovati i napraviti partijske institucije kakve smo imali 30 godina i kakve smo nastavili da imamo i poslije 30. augusta, nažalost.
Pomenuli ste ponovo parlamentarne izbore kao vrlo važne u ovoj situaciji. Kad bi po vama mogli da se održe, evo, vratilo bi se ponovo na tu priču, kad bi bilo realno? Teoretsko-tehnički oni mogu da se održe uvijek, kad god oni skrate mandat parlamentu, tako da li će to biti na jesen ili da li će biti naredne godine ili će izgurati cijeli mandat pala vlada, to mi ne možemo znati. Ponavljam, odgovornost je na 41 čovjeku u parlamentu, odnosno 81. I mi ne možemo u ime njih da glasamo, da Evropa sad ima svoje predstavnike u parlamentu, mi bismo znali šta da radimo. Nelegitimnim predstavnicima bismo apsolutno uskratili mandat, išli bismo na nove izbore. Mislim da svi treba da testiraju svoje povjerenje kod građana i dobro je da se svi lideri kandiduju na predsjedničkim izborima, da vide koliko ko od lidera ima uopšte i snagu. Kakve bi bile posljedice po državu u slučaju da ove godine ne bude parlamentarnih izbora? Pa posljedice su evidentne. Svaki dan duže ove vlade koja je pala je razarajući i pravi štetu mnogo struko veću. Tako da što prije prekratimo muke paloj vladi i premijeru koji nema podršku, njih podržava svega 9 ljudi u parlamentu. Tako da što prije se ta agonija završi, to je dobro za državu. Upravo je to sljedeće pitanje. Kako komentarišete to što je Vladimir Abazović u avgustu prošle godine izglasao nepoverenje, a oni dalje donose ključne odluke? Koje su posljedice takve vladavine i da li bi i ko trebao da odgovara? Posljedice su zato što imamo neodgovornu elitu koja nije u stanju da donese zakon o vladi, čime bi se jasno definisano da pala vlada ne može da vuče poteze iste kao i vlada koja ima puno povjerenje parlamenta. Zbog toga Dritan Abazović i njegovi ministri koriste ovo što je sad nalazi u određenom političkom vakumu i imamo jedan politički cirkus u obilasku razno raznih gradova, crnogorskih gradova, gdje oni obećavaju brde i doline, a u stvari je to jedan putujući cirkus Dritana Abazovića. Da li se može utvrđivati odgovornost takve vođenje vlasti? Da li bi neko trebao? Njima će građani na prvim narednim izborima utvrditi odgovornost i oni će dobro vidjeti kako će proći na tim izborima, zato i oni bježe od izbora. Koji su razlozi što su slabi učinci u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala? Razlozi su zato što neko je želio da preuzme poslove Demokratske partije socijalista. Velika bitka se vodi oko Agencije za nacionalnu bezbjednost. Nažalost, ljudi koji su zamijenili ljudi iz DPS-a nisu željeli da sprovedu kvalitetne korenite reforme, već su samo htjeli da zamijene ljude koji će da nastave da upravljaju sa švercom bilo cigareta, narkotika i svih drugih roba koji se preko teritorije Crne Gore već decenijama švercuju. Koje su najslabije karike u tom lancu u borbi protiv kriminala i korupcije u Crnoj Gori? Šta bi trebalo po vama promijeniti? Politička sigurnost i politika. Kad vi nemate političku podršku i kad vi nemate stabilnu politiku i odgovorne političare, vi ne možete da imate ni kvalitetnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, zato što su politika i političke partije generator organizovanog kriminala i korupcije. Glavni specijalni tužilac nedavno je saopštio da nema adekvatnu podršku državnih institucija u poslu koji obavlja. Što nam to govori? To nam govori upravo ovo što sam sada rekao, to je da politika i političke partije koje trenutno čine većinu, odnosno koje imaju polugu u svojim rukama i vlast, izvršnu vlast, imaju određene interese u sferi organizovanog kriminala i korupcije, da im je bilo bitnije da zamijene određene ljudi i da nastave sa tim. Zbog toga i Vladimir Novović i glavni specijalni tužilac i specijalno državno tužilaštvo nemaju apsolutnu podršku jer im ne odgovara, političkoj klasi ne odgovara nezavisno tužilaštvo, nezavisno sudstvo, zato što bi ono gonilo njih i oni bi vrlo vjerojatno bili predmet istrage. Evo vidite sada da su pojedini od njih predmet istraga, pojedini od njih su uhapšeni i odmah se pravi problem i automatski im ne odgovara glavni specijalni tužilac i daju određene komentare na njegov račun da je to zbog političke pozadine i drugih stvari. Veliki problem je upravo politička klasa koju moramo da zamijenimo, zbog toga su nam izbori ključ. Dok god građani ne kazne ovako neodgovornu političku klasu, mi nećemo imati ni dobru borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, ni prave institucije, ni deblokiran sistem. A koji su ključni problemi u pravosuđu trenutno? Šta biste izdvojili? Imamo instituciju, VD stanje? Ključni problem su neodgovorni pojedinci i repovi od 30 godina vlasti Demokratske partije socijalista. Mi imamo sudije, tužioce, policajci i agente koji su apsolutno pod kontrolom Demokratske partije socijalista, to su njihovi kadrovi i ti kadrovi i dalje djeluju razarajuće po naš sistem. Imamo u sistemu kancerogene metastaze i u pravosuđu i tužilaštvu i u sudstvu. Zbog toga mi ne možemo da imamo ni kvalitetno sudstvo dok god se ne promijeni kadrovski kompletna struktura, dok ne sprovedemo vetting ili određeni reizbor tužilaca i sudija, mi ne možemo imati
dobro pravosuđe. Ne možete vi sa sudijama i tužiocima Vesne Bedenice i Milivoja Katnića da očekujete da će oni da vode nezavisne istrage, da će da vode kvalitetno suđenje ili optužne predloge i da ćemo da imamo dobro pravosuđe. To prosto nije moguće. Koliki je to dug proces da se, jeli da kažemo, i pravosuđe jeli dovede u stanje kako bi trebalo, jeli, da bude u crnom? Pa jedan puni mandat odgovorne vlade i odgovorne političke klase u našem parlamentu može to da riješi. Mislite da ova vlada trenutno ništa po tom pitanju nije uradila? Ova vlada da je mogla nešto da uradi i da je htjela, ne bi da sad uradila. Gospodine Milović, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala vam. Hvala na pažnju.